Dobro jutro, pratite vesti u 6 sati. Srbija i Rusija su uvek bile na istoj strani i tako će biti i u buduće, poručuje predsjednik Srbije Tomislav Nikolić uručujući ruskom ministru odbrane Sergeju Šojguju orden srpske zastave prvog stepena za naročite zasluge u razvijanju međunarodnih odnosa i prijateljstva naroda Srbije i Rusije. Sporazum o saradnji u oblasti odbrane, kojim se reguliše saradnja Vojske Srbije i Vojske Rusije, u Beogradu su potpisali ministri Nebojša Rodić i Sergej Šojgu. Prvi potpredsednik vlade Srbije, Aleksandar Vučić, razgovarao je sa Sergejom Šojguom o nastavku bilateralne saradnje, poboljšanju ekonomske saradnje i investiranju u razvoj privrede u Srbiji, kao i Kosovu i Metohiji. Šojgu je istakao da će Rusija podržavati politiku vlade Srbije i teritorijalni integritet Republike Srbije. Privremeni organ opštine Kosovska Mitrovica poziva građane da izađu na ponovljene lokalne izbore 17. novembra i tako, kako se navodi, pokažu želju za održanjem na tim prostorima i odbranom državnih i nacionalnih interesa. Građani se pozivaju i da se uzdrže od nasilja i sukoba uz upozorenje da se neće tolerisati postupanja slična onima 3. novembra. Ministar zadužen za Kosovo i Metohiju Aleksandar Vulin sastao se u severnom delu Kosovske Mitrovice s ratnim veteranima u pokrajini. Poziva ih da izađu na izbore jer će, kaže, Srbija biti uspešna koliko bude uspela u organizovanju života Srba na Kosovu i Metohiji. Sve je spremno za početak izgradnje Južnog toka u Srbiji. 24. novembra potvrdili su ministri Velimir Ilić i Igor Mirović, uručujući lokacijsku dozvolu za izgradnju tog velikog infrastrukturnog projekta izvršnom direktoru preduzeća Južni tok Srbija Dušanu Bajatoviću. Građevinska dozvola biće izdata već danas, kaže ministar Ilić, dodajući da radovi mogu odmah da počnu. Na osnovu krivične prijave rukovodstva NIS-a, policija je privela 4 osobe, među kojima i direktora rafinerije Pančevo. Kako je potvrđeno RTS-u, privedeni su osumnjičeni za zloupotrebe prilikom raspisivanja tendera, nabavke repromaterijala i angažovanja lokalnih proizvođača za izgradnju objekata u okviru rafinerije. Zagrebački županijski sud odredio je sinoć jednomesečni pritvor bivšem predsjedniku Hrvatske privredne komore Nedanu Vidoševiću, osumnjičenom da je organizovao kriminalnu grupu radi izvlačenja milionskih iznosa iz Hrvatske. Pritvor je određen zbog opasnosti od uticaja na svedoke i uništavanja dokumentacije, kažu u sudu. Filipinska vlada je suočena sa do sad najsloženijom akcijom pomoći stanovnicima koji su ugroženi posljedicama tajfuna. Hrana i voda sporo stižu u uništene krajeve. 8 ljudi poginulo je u metežu oko skladišta hrane. Masovne su i krađe. Parlament Malte odobrio je prodaju malteškog državljanstva za 650.000 evra državljanima trećih zemalja, koji bi na taj način dobili pravo na rad i boravak u celoj Evropskoj uniji. Opozicija upozorava da bi Malta mogla postati poput karibskih poreskih oaza, a vlada ističe da će kandidate pažljivo proveravati i da oni koji imaju veze s kriminalom neće biti prihvaćeni. Španska prestonica zatrpana je smećem. Štrajk čistača i đubretara koji traje već 9 dana polako pretvara Madrid u deponiju. Gradsko veće najavljuje raskid komunalnih ugovora sa privatnim firmama i daje im rok od 48 sati da zaustave štrajk započet zbog otpuštanja i smanjenja plata. Na 200. godišnjicu od rođenja velikog pesnika i vladike Petra II. Petrovića Njegoša u Narodnom pozorištu u Beogradu izveden je muzičko-scenski spektakl Njegoš nebom osijan po scenariju i u režiji Ivane Žigon. U organizaciji Svet Igore, a u čast velikog pesnika, ovaj događaj održan je uz blagoslov patrijarha srpskog Irineja. Komemorativni skup povodom smrti glumca Dragomira Čumića Čume biće održan u petak, 15. novembra u 11 sati u Muzeju Jugoslovenske kinoteke, saopštilo je Udruženje filmskih glumaca Srbije. U Beogradskoj areni u 13 časova žreb za finale Davis Kupa između Srbije i Češke. Direktan prenos na našem prvom programu. Vreme danas oblačno, ponegde sa slabom kišom, krajem dana košava. Jutarnja temperatura od 5 do 10 stepeni, najviša od 10 do 15, u Beogradu 12 stepeni. Pratili ste vesti, počinje jutarnji program. Ostanite sa nama.